U Narodnoj skupštini održano je javno slušanje u organizaciji Odbora za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova u saradnji sa Romskom ženskom mrežom Srbije. Taj skup održan je na temu Svako dete ima pravo na detinjstvo, zaustavimo dečije brakove. Javno slušanje otvorio je narodni poslanik SDP-a i predsjednik Odbora za ljudska i manjinska prava, dr. Muamer Bačevac. On je tom prilikom zahvalio Romskoj ženskoj mreži Srbije na njihovoj inicijativi za održavanje tog događaja. Pozdravio je učesnike skupa koje su, pored narodnih poslanika, činili i predstavnici ženskih romskih organizacija, predstavnici nadležnih ministarstava, nezavisnih državnih organa, organizacija civilnog društva i međunarodnih organizacija koje su svoje aktivnosti posvetili rešavanju tog pitanja. Dr. Bačevac je naglasio da je javno slušanje organizovano polazeći od toga da je obaveza države i njenih institucija da posebnu pažnju posvete deci kao i svih da spreče štetne prakse koje mogu dovesti do prekida obrazovanja i negativno uticati na zdravlje dece, naročito devojčica, i učiniti ih ranjivim, pre svega kada je reč o nasilju, diskriminaciji i zlostavljanju. Nacionalna koalicija protiv dečjih brakova, koja je formirana 2019. godine na inicijativu Koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost i UNICEF, uradila je dosta u proteklom periodu kada je reč o analizi problema i inicijativama za rešavanje tih pitanja, ocenio je dr. Bačevaca, navedeno je u saopštenju. Naglasio je da je jedan od najvećih problema to što se na dečje brakove gleda kao na vrstu običaja kod romske populacije i da se takvo shvatanje često oslikava i kroz rad institucija, poput tu tužilaštva i sudova, koji umjesto da odgovorne kažnjavaju, zapravo potpisuju i odbacuju predmete uz obrazloženje da je to običaj u romskim zajednicama. Predsjednik odbora iskoristio je priliku da prisutne podsjeti na podatak da se 8. aprila obeležava Svjetski dan Roma, navedeno je u saopštenju. Na javnom slušanju obratili su se i Rejhan Kurtović, državni sekretar u Ministarstvu za ljudska i manjinska prava, i društveni dijalog, magistar Zoran Pašalić, zaštitnik građana, Stana Božović, državni sekretar u Ministarstvu za brigu o porodici i demografiju, Đura Janićević, pomoćnica poverenice za zaštitu ravnopravnosti, Biljana Dakić-Đorđević, direktorka TRAK fondacije, Slavica Vasić-Mitrović iz Romske ženske mreže Srbije, navedeno u saopštenju.